ove školske godine, bez obzira na epidemiološku situaciju i probleme koje smo imali sa koronom, takmičenja su održana, tako da smo imali dobar uspeh, odnosno 21 učenik naše škole se plasirao i učestvovao na republičkim takmičenjima. To je od 5. do 8. razreda 8% učenika se plasiralo i učestvovalo na republičkim takmičenjima, što uopšte nije mali procenat. Recimo, imali smo isknjižene olimpijade, 2 učenika na republičkom takmičenju, ona je održana u Beogradu, engleski jezik, 1 učenik je učestvovao takođe u Beogradu održano. Za istoriju smo mi bili organizatori, takmičenje republičko je održano u Šapcu, imali smo 5 učenika na republičkom takmičenju. Takmičenje Mali Pjer, 3 učenika su imala učešće na republičkom takmičenju. E sad, što se ovih mlađih tiče, 3. razred ide do okružnog, do opštinskog takmičenja, imamo 1. prvo mesto, 3. druga, 3. treća i 2 pohvale. U 4. razredu imamo na okružnom takmičenju 1. drugo i 2. treća mesta. Što se tiče Misliše, imamo 8 pohvala, 1. drugu nagradu i 1. treću. Recitatori, takođe 2 učenika su se plasirala na okružno takmičenje. Iz tehničkog imamo 1. nagradu na republičkom takmičenju i imamo 4 učenika koja su učestvovala na republičkom takmičenju, koja je održana u Nišu. Fizika se održala u Soko Banji, 1 učenik je učestvovao na republičkom. Iz hemije imamo 1. mesto na okružnom takmičenju. I što se tiče sporta, smo imali dobre rezultate. Imamo 2. mesto devojčice u futsalu i 3. mesto dečaci. A što se tiče odbojke, devojčice su osvojile 2. mesto, a dečaci 1. i išli su na međuokružno takmičenje gde su osvojili 2. mesto. Što se tiče atletike, imali smo 4 učenika koji su išli na republičko takmičenje i to imamo skok u dalj 1. mesto, ovde na okružnom, i plasman na republičko, bacanje kugle 1. mesto na okružnom i učešće na republičkom, trčanje na 300 metara i na 800 metara, 1. mesto na okružnom i učešće na republičkom takmičenju. I imali smo gimnastiku, imamo 1. mesto i plasman na republičko, jedna devojčica je učestvovala na republičkom takmičenju iz gimnastike.